Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u emisiju Dođi i vidi televizije Slavonije i Baranje. A u njoj čitamo Lukino evanđelje i tekst o Isusovoj smrtnoj borbi. Promišljamo o muci i spasenju, slobodi i patnji, o smislu trpljenja. Govorimo o bijegu i djelovanju, budnosti, koncentraciji i molitvi. O suočenju sa Bogom i samim sobom. Govorimo o čežnji, ljubavi i zadovoljstvu, o tuzi i sreći, o borbi sa zlom, o Božjem milosrđu i novom savezu. S nama su naši prijatelji iz Duhosa, Marko Duganđić, Ivan Đanko i naš pater Arek. Budi s nama i ti, dođi i vidi. Hvala Isus i Marija, dragi prijatelji, dragi gledatelji. Ne poznamo se možda ovako u četiri oka, ali poznamo se preko ekrana. Poznamo se preko naše emisije Dođi i vidi. I drago mi je što zajedno možemo danas pokloniti se nad Lukinim tekstom. Tekst koji govori o Isusovoj smrtnoj borbi, o tom velikom ganuću, o velikoj potrošenosti koju Isus osjetio u svome srcu, u tom velikom strahu, kako kaže Bultmann. Braćo i sestre, želimo da nam bude tako znanstveno možda previše. Želimo ući u Isusovu muku i patnju, u Getsemanski vrt. Vi dobro znate kako izgleda jedna maslina. Možemo si zamisliti baš niz, gaj svih maslina koje se njižu, jedno brdašce. To je geografski, dakle, povezano sa Jeruzalemom. Između toga svega je potok Cedron, jedna dolina, Jošafat. Ali, evo, neka u našoj mašti bude ta sama dolina i brdo s kojeg Isus gleda Jeruzalem, s kojeg Isus gleda cijeli svijet, s kojeg Isus gleda tebe, brate i sestro. To je najvažnije sad u ovom trenutku ti. I molim te da tijekom ovog susreta, ovog događaja koji sad pratiš, staviš svoju muku i svoju patnju u Isusovu muku i Isusovu patnju. Evo, pokušat ćemo danas proći. Naravno, ne možemo u detalje otići, ali bar donekle susresti se sa očitovanjem Isusove muke koje donosi nama Luka, evanđelist. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče milosrđa, ti si milostiv i milosrdan. Izli svoju ljubav, svoju veliku ljubav na nas. I daj da postanemo tvoji svjedoci. Često smo izmučeni i napačeni, ali tu našu muku i patnju želimo sad staviti u muku i patnju Isusa Krista, tvoga Sina, tvoga jedinorođenog Sina, Sina čovječega, kojeg si nama darovao i on je umro za nas, darovao svoj život. Ispuni nas svojim svetim blagoslovom da shvatimo poruku tvoje riječi i da tu riječ primijenimo na naše živote. Amen. S nama u studiju su Marko i Ivan. Vi ste dosta često u zadnje vrijeme. Danas dok snimamo ovu emisiju je Sveti Josip, zaštitnik Hrvatske, ali vjerujem da i zaštitnik vaših obitelji. Očeva. I očeva. Da. Danas je dan oca, točno. Da. To sam smjerao reći, ali nisam uspio. Nisam mi čestitao još, ali dobro, imate vremena. Evo, čestitam sada i svim očevima čestitam današnji dan Svetog Josipa. Kad god bude se gledala ova emisija, evo, uvijek je dobar dan za čestitanje dana oca, očevog dana. Ja ću vama reći isto jedno svjedočanstvo sa Svetim Josipom. Moram vam reći da prije 3 godine postao sam, dobio sam zapravo hrvatsko državljanstvo na dan Svetog Josipa. Tako da vi ste, evo, postali očevi vašim obiteljima, a vi vašim Hrvat. Djeci, a ja Hrvat. Marko, ući ćemo sad u čitanje. Molim te lijepo, evo, počni čitati, dakle, 22. poglavlje, redak 39 do 46. kretka. Vi, draga braći i sestre, slobodno možete učiti sad Bibliju. A sigurno je tamo vama negdje na stoliću, jer kad idem, evo, kod svojih prijatelja, ne samo kod svojih prijatelja, nego i inače, dobro, svi su prijatelji. Uglavnom, kad idem kod vas, onda vidim da imate Bibliju ispod stolića ili na stolu, pa uzmite i čitajte, budite s nama potpuno i u ovom tekstu, bez obzira na to možda što sada radiš, ne znam što radiš, možda spremaš ručak ili, evo, već si gotov s ručkom i s večerom. Uglavnom,
promatrajmo Božju riječ. Zatim iziđe odande, te se po običaju uputi na Maslinsku goru, a njegovi učenici pođoše za njim. Kada dođe na to mjesto, reče im, molite da ne padnete u napast. Potom se udalji od njih otprilike jedan dobačaj kamena, kleče na koljena, te poče moliti. Oče, ako zbilja hoćeš, otkloni ovaj kalež od mene. Ali neka ne bude moja volja, nego tvoja. Tada mu se ukaza anđeo s neba i poče ga hrabriti. Kad bi u stisci, još je žarče molio, a znoj mu se pokaza kao guste kapi krvi što kapaju na zemlju. Pošto ustade od molitve, dođe k učenicima i nađe ih gdje spavaju, istrpljeni od žalosti, te im reče, zašto spavate? Ustanite i molite da ne padnete u napast. Evo, Božja riječ je jaka, Isusove su riječi duh i život. Sada ulazimo u, naravno, teološko sagledavanje, ali isto tako to teološko sagledavanje želimo primijeniti na naše živote. Jer onda riječ dobiva potpunu dimenziju i očituje se u našem životu. I tada čovjek dobiva novu snagu. Jer često vjerujem, ljudi kad žive onako, zapravo životare, često promatram ljude koji se angažiraju u crkvu, koji ispunjavaju na neki način, zaduženi su za nešto. Neću sad nabrajati da ne ispadne, ali evo tako. Svi njih poznaju, znaju da su odgovorni za ono, za ovo u crkvi, znaju da rade ono i ovo. To su isto i laici, ne samo svećenici, nego laici. Dakle, oni koji nisu svećenici, ministerijalno, naravno. Vidim često i s time uspoređujem svoje lice. Ja ne znam, je li vi imate tako iskustvo? Kad gledate neki časopis, kršćanski časopis, vidite li često nasmijana lica, ne znam, svećenika, laika koji se tamo prikazuju? Ja sam jutros, uzeo jednu brošuricu i gledao sam jednu sliku. I to ne govorim nekako kritički, nego zapravo želim sam sebi prigovoriti da često naša lica su tužna. I to se vidi na slikama, vidi se na fotografijama, to se vidi u svakodnevnici. Ljudi onako izlaze, sveta misa je završila, evo jutro sam imao negdje svetu misu, završila sveta misa, svi onako pognuti. Jeste, razmišljaju, ok, ako razmišljaju o Božjoj riječi, super. Ali opet kad razmišljaš o Božjoj riječi, pa to je radost. Ne možete Božja riječ zabrinuti, ne možete slomiti. Može, kad si u zlu, kad si u grijehu, onda nalomi, onda kida. Ali kad ti daje snagu, onda ovakav izlaziš, a nije tako, ne? Zato ulazimo sada u Božju riječ, u to što se Isusu dogodilo, u to što je Isus pretrpio tamo. Sjećam se, jednom prilikom išao sam negdje u blagoslov kuća, pristupi mi jedan čovjek, djed od jednog bolesnog unuka i kaže, pater, samo znate koliko moj unuk trpi. I kaže, ja mislim da Isus Krist nije toliko trpio u Getsemanskom vrtu koliko sad trpi moj unuk. Jasno, mi moramo shvatiti, možda to nama onako, kad bismo teološki naravno gledali, pa to nije istina uopće, ne može se sporediti. Ali to trpljenje tog djeteta, to je neka bolest koju niko ne može shvatiti što je to. To dijete umire zapravo na rukama. I to traje godinama. Jasno, ne možemo usporediti Isusovu muku, Isusovu patnju, Isusovo trpljenje sa mojim trpljenjem, sa tvojim trpljenjem. Nego tvoje, moje trpljenje stavljamo u Isusovu muku, Isusovu patnju. Tek onda to sve dobiva jedan ispravni smisao. Jer patnja, trpljenje, to sve što se događa s nama, samo po sebi nema smisla. Je besmisleno. Ali u patnji Isusa Krista ima smisao. Zato što Isus u toj Getsemanskoj borbi preuzima na sebe naše grijehe. To je borba sa zlim. To nije samo borba toga da se Isus, kao što smo čitali, zapravo tu kod Lukina izvještaja nema toga, ali on se tamo, kaže, trese, podrhtavaju njegovi udovi, krvavim znojem se znoji, dakle, kod drugih, dakle, evanđelista, to možemo čitati. Ali ne radi se o tom strahu, radi se o važnosti susreta sa zlim. Kaže tamo jedna grčka riječ da je Isus drhtao od straha. Isus na isti način je drhtao kada je došao pred Lazarov grob i kada ga je podigao iz mrtvih. Na isti način on drhti unutra. Sad on se nalazi tu u Getsemanskom vrtu i drhti.
boji se, plaši se, tjeskobno drhti. Što znači, ne znam, jeste ikada razmišljali, Getsemani na hebrejskom jeziku znači tjesak. Tu gdje se gnječe, pravi se ulje, dakle maslina, gnječe maslina, iskapa ulje. Tada u Izraelu ulje, maslinovo ulje, to je bio kao u Poljskoj ugljan. Dakle, nešto zlato. Dakle, zlato, nešto najvažnije. Nešto od čega svi su živjeli. I za jelo, ali isto tako za grijanje. Odnosno za svjetiljke. Mi ovdje imamo struju, nije ne razmišljamo više o tome, samo mislimo na jelo, kako je maslinovo ulje ukusno i koliko manje ima tamo od kojekakvih masnoća i koliko je ljekovito, naravno. Tada ne. Maslinovo ulje je bilo za njih sve. Dakle, Isus zapravo dolazi u Getsemani, dolazi na taj jedan bržuljak s kojeg se vidi Jeruzalem, prelijep pogled. I tu dolazi među te masline. Pokraj tih maslina, maslinskog gaja, je bila jedna prirodna spilja. Ona dan danas postoji. Kršćani kad su dolazili, kad Rimljani sve su razorili tamo, sasjekli su masline, na to ćemo se još vratiti. Zasipana je dakle bila ta spilja gdje bili su Isus i učenici. Dakle, to sad sve postoji. Kad dođeš onda jednostavno u tvoje srce ulazi ta, neću reći radost, naravno susreta s Isusom, ali taj osjećaj, ja sam tu gdje je bio Isus, u oči svoje muke, spasonosne muke, u oči njegove paske. Jer to sve što počne u Getsemanskom vrtu, to je nova pascha. To nije više židovska pascha, stari zakon, stari savez, nego sada počne novi savez. Svi su sagriješili, kaže poslanica Rimljanima, i svi zato su potrebni Božjeg milosrđa. I to Božje milosrđe počne se, ajmo tako reći, otvarati u Getsemanskom vrtu. Kao što taj tjesak, presa, tište maslinu i ispliva ulje, tako se Božje milosrđe izljeva na sve nas. Naravno, neko će reći da to ulje je djelovanje Duha Svetoga. To je sve na djelu. Bog Otac, Sin Boži, Duh Sveti i milosrđe, Božje milosrđe koje se razljeva. Jeste ikada o tome na takav način razmišljali? Jeste li pokušavali ikada u svom razmatranju ući u tu Getsemansku uru? Često po crkvama imamo Getsemanske ure za Veliki četvrtak, ali sve se nekako to svodi samo do Velikog četvrtka. A tijekom godine kao da izvisimo, kao da više ne sjećamo se Isusove muke, Isusove patnje. Je, bilo je to, opet će biti korizma. Pošto mi korizmu ne volimo zato što se ne smiju jesti kolače i šunka i ne znam što ne, onda to ćemo izbjeći. Mi ne želimo misliti na Kristovu muku. A ona je spasonosna. Ona je spasonosna jer evo, tu se puno toga događa. Tu se događa naše otkupljenje, naše spasenje. To je sloboda i novi savez. Pa dobro, vjerujem da si ti razmišlja razmatranje u križnom putu, ali općenito ovako kada razmatramo o gospodinovoj muci, jako je dobro ući u to razmatranje za moje Duha Svetog da nam pomogne, jer tu se ostvaruje u duhu i u razumu dolazi jedno svjetlo Duha Svetoga što to je Isus učinio za nas. I to strahovito pomaže, jer ako o tome ne razmišljamo i ako to ne razmatramo, to bude samo jedna strahota koja se dogodila Isusu. Ne vidim uopće žrtvu koju on učinio za mene. A to bude samo jedan od mnogo brojnih, što možemo danas čitati po novinama, izvještaja o nekom nasilju. Crna koja se dogodila nekom čovjeku ili nekim ljudima, više osoba. Svako malo nas bombardiraju, nažalost, sa tim vijestima. I ono, okej, grozno, bar da se tome nikad ne dogodi, to na tome ostane. Ovako razmatrajući, baš onako Duh Sveti nam posvješćuje da je to učinjeno za mene. Da je to učinjeno iz čiste ljubavi prema meni. I to je nešto što strahovito pomaže u mome osnovnom životu. Jedan od najvećih duhovnih otpora je razmatrati Isusovu muku. I tu vidim važnost toga kroz taj otpor. Strahovito jedan bude otpor ne razmatrati to. Jer to je nešto što je zaista ono život, odnosno i donositi tu istinsku sliku osobne ljubavi Božje prema meni grešniku. Ja. Da, Marko, sigurno ti ćeš još isto nešto kazati. Ti, Ivane, tvoje razmišljanje potaklo me na moje razmišljanje.
Dakle, radi se o tome da inače je teško čovjeku se sabrati i moliti. Isus ovdje je poziva na budnost, molite. Duh je vaš željan, ali tijelo je slabo. Ja osobno, u svom životu, primijetio sam da sve druge stvari ovako napravim. 4 sata mogu sjediti ispred televizora, na primjer, ili ispred kompjutera, ili ne znam što, nešto, bulit u nešto, bez veze. A daj sad 4 sata posveti se molitvi. Posveti se susretu s Bogom koji živi, koji je tu. Kontaš, ono, ne možeš. Da. Jednostavno sve te žulja, boli, fali ti zraka, ne znam što ne, jednostavno dosadno ti je. E to je problem. Marko, izvoli. Pa sad kad ste govorili o tom kako je teško prodati to, sjetio sam se u katekizmu Katoličke crkve, piše da je molitva napor, je li tako, stalni napor. I teško se suočiti sam sa sobom, pogotovo tu u Getsemaniju Isus ostaje sam. Osim što sam moli, učenici ga na neki način napuštaju, oni zaspu. I ostati sam sa sobom, ostati sam pred Gospodinom je onako teško jer moraš se suočiti sa nečim svojim, nema nečeg sa strane što bi ti odvratilo pozornost i maknulo te sa bitnih nekih stvari. A što se tiče ovog samog razmatranja Gospodinove muke, isto tu mogu posvjedočiti. Baš da mi je, od kad sam to nekako krenio malo češće prakticirati, stvarno drugčije sam upoznao Gospodina nego prije. I kad razmatram taj Getseman, uvijek mi je nekako najčešći motiv to da je Isus ustalo do mene, da je Isus ustalo do nas. Jer sigurno je se On i u duhu tu svih nas spominjao po imence kad je molio i kad je razmišljao o muci koju za nas trpi. I onda kad vidiš da se Isus znoji za tebe, da mu je toliko stalo, onda to zbilja onako budi ljubav u čovjeku prema Gospodinu. Ono što je Isus rekao, u oči toga svega, čeznem. Da. Čeznem. Da. Baš to što mnogim mističarima govori o važnosti razmatranja muke, njegove, kaže, koja nama donosi korist, a njemu, Gospodinu, pruženo zadovoljstvo, jer, kako zadovoljstvo? Zadovoljstvo, ovako mojim riječima ću to reći, čini mi se, zadovoljstvo koje on dobiva kada mi shvaćamo po sili Duha Svetoga koliko nas on ljubi. Onda on bude sretan, a sve više sad shvaćaš koliko te ljubim, to želim. Ne da se ti meni diviš onako sebično kako mi to ljudi hoće, da se nama neko divi u našim riječima, govorima, gestama, nešto, znanju, nego da ti sad shvaćaš koliko te ljubim. I ta muka, to razmatranje muke u biti nama otvara naše tvrdo srce. Jednostavno, toliko budeš dirnut tom ljubavlju da se mic po mic to naše srce otvara i postaje srce od krvi i mesa. I ono, svakako, onda se ne ostaje to srce samo na tome. Sad sam nekako dodirnut po Božjoj milosti, koliko sam ljubljen od njega. Automatski ta sila ljubavi prelazi u tome razmatranju i na moju braću i sestre, na ljude s kojima imam nekih nerazriješenih odnosa. Moja krivica, ne mora biti nužno da je drugi kriv. Tvrdo mi je postalo srce. E sada to otvoreno srce pada na druge. A ako tako mene ljubi Isus, automatski Bog nikad nije sebičan. Ta ljubav ide dalje. Vidiš tako i njega, ljubim njega. I počinje se stvarati jedno novo sve, kako Isus kaže. Da, Isus čini sve novo. Čini sve novo. Čini sve novo. Dakle, taj stari zakon koji nijedan čovjek nije mogao izvršiti. No. Naravno, Isus ispunjava ga totalno jer je bez grijeha. A svi smo sagriješili i potrebni su Božjeg milosrđa. Da. Jer taj zakon više nije bio toliko da čovjek ga može nositi. Zato se stvara novi zakon, da. Novi savez. Ne znam da li ste skrenuli pozornost u razmatranju muke. Dolazi do izražaja molitva psalama. Mm-hmm. Oni kad idu pjevaju psalme. Dakle, tamo je psalam 118, onaj halelujah, onda kasnije tijekom posljednje večere 136. I sada dolazimo do psalma 43. Mi smo naučili, Isus je rekao, kao što kaže Sveti Marko, duša mi je na smrt žalosna, ostanite i bdite. A to su riječi psalma. Isus do kraja moli psalme. Neka to bude za nas poticaj. Zato što mi nekako olako preskočimo psalme. Ja kao svećenik molim svaki dan časoslov. I vjerujem da mnogi laici to mole i svi svećenici i časna sestra i tako dalje. Uglavnom, kad molimo psalme, zapravo kao kažu egzegeti, tu se spaju ta dva zavjeta.
dakle stari i novi. I zapravo tu se potpuno u svakom psalmu kao subjekt očituje sam gospodin, Isus Krist. Ali osim toga, u svakom psalmu svaki čovjek se od nas, dakle među nama ovdje i općenito, može prepoznati. Jer koliko tvoje, dakle tvoja duša, koliko tvoje srce je bilo toliko tjeskobno, koliko je tvoje srce bilo ranjeno toliko, mislim da 1000 puta, kao i moje. Dakle, taj strah stalno nas prati. Ali kad znam da je Bog tu, onda strah će nestati. On će biti, ali svijest Božje prisutnosti, koja dolazi po nadahnuću Božje riječi, sigurno će taj strah ograničiti. Da, u filmu Pasija Mel Gibsona imamo jednu fenomenalnu sliku kad je gospodin u Getsemaniju i moli i pored njega dođe Satona i pusti nekako kao neku zmiju da ide prema Isusu. I znam, svi se bojimo zmija, više manje. I onda gospodin nam časo se digne, on je sav ovako u molitvi sabran u toj tjeskobi i udari u tjeskobi trenutka i udari zmiju nogom i tu kao nestane ta zmija i makne se đavao. I ta slika je jako zanimljiva, taj prizor je jako zanimljiv. U biti, kada pričamo o toj molitvi u Getsemanju, kada pričamo o našim molitvama, mi imamo također te, ajmo tako reći, getsemanske molitve, kada bježimo od sebe, kad smo u grijehu, to nam je najteže moliti. Najlakše moliti kad smo onako činili se dobri, imali smo dobrih dana, nismo nikom učinili nažao, molili smo, išli na misu svaki dan, e, tad smo u molitvi, ali kad padnemo, to nam je najteže moliti. A u biti, što ta molitva nama donosi, između ostaloga, po meni? Donosi jednu predivnu stvarnost, a to je da u duh ulazim u spoznaju da je moj Bog, moj tata sa mnom. I mislim, u tom Getsemaniju, ne znam kako je bilo gospodinu, ali nekako ovako ću gledati očima vjere, kao da mu je zli htio uzeti u spoznaju tata nije sa tobom, ti si napušten, Bog te napustio. I to je ono što je strahovito važno ljudima. Znači, kada moliš, ulaziš u tu Božju prisutnost, u spoznaju, Bog je sad tu. Ja ne znam kako ću moje probleme životne riješiti. Bog ne kaže ovako ćemo, čarobnim štapićom, ne. Ali poanta je da je On tu. Na takav način, a to zna moja duša i iz te tjeskobe duha, tjeskoba duha se miče, duh jača i znam Bog je tu. I sad ja mogu djelovati. I to je jedna velika važnost molitve, ovo, da to shvatiš, Bog je tu. Da, i govori gospodin tu baš što kažeš o toj bitnosti molitve kad nam je najteže. Lagano je moliti dok smo u zanosu, ali baš zamišljam gospodina u ovoj molitvi da je onako u jednom baš u središtu bitke. Zamišljam te neke srednjovjekovne bitke i prsa o prsa i onda je onako kaos pomalo svugdje oko tebe. Smrt, krv i nije lagano. I međutim, on to nadilazi i moli jednostavno i tu je s Bogom. A to njegovi učenici tu ne shvaćaju. On tu piše, to sam prvi put nekako zapazio, piše da su nađe gdje spavaju iscrpljeni od žalosti. I gospodin zna da su oni umorni, ali svejedno ih poziva na molitvu. Baš u tom trenutku kada možda im se čini da i ne mogu moliti. I odmah sam se sjetio dok sam to čitao, one poznate scene iz života blažene, uskoro svete majke Terezije, kada njene ove sestre, ove učenice, dođu i svaki dan su imali sat vremena, ja mislim, klanjanja pred presvetim. I taj dan su bila jako iscrpljene i došle su i rekle, jel možemo, majku su zamolile, jel možemo smanjiti danas na pola sata, budući da smo toliko radile i jako smo umorne. A onda im je ona rekla, je baš zbog toga što ste umorne, danas ćemo 2 sata biti pred gospodinom. I samo je on taj koji nas može odmoriti i s kojim možemo pobijediti sve to. Da. Mislim da se svi uhvatimo baš s tim problemom. Umoran sam, ne da mi se, aj, Bog će me blagosloviti u snu i tako dalje i tako dalje. Mi na molitvu ćemo se, dakle, vratiti sada. Ja bih samo htio zaokružiti tu priču. Vrlo važno u toj molitvi je odnos prema Ocu. Zato Isus izgovara Abba, Oče, Tatice. Dakle, to je taj najglavniji odnos. To je sve. To je sve. Isus ne želi svoju volju, nego očevu volju. A njegova volja je zapravo i očeva volja. Ali u toj ljudskoj dinamici da
da ne boli ništa, da ništa ne smeta, ali zna, jer u tom trenutku vidi, kao što ste i rekli malo prije, svakoga, vidi naš grijeh, tvoj i moj. On vidi nas. Zato zna da se isplati, iako će biti teško, ali će se isplatiti. Često ljudi kad dolaze u Getsemanski vrt, tamo sada je bazilika, Isusova mučenja, Isusova agonije, pitaju jesu li masline iz onog doba. Dakle, neki profesori kažu da 8 komada maslina, onih najstarijih koji se naziru tamo i rastu i stvarno su onako veličanstvene kad pogledamo i vidi se starina u njima, kažu da su one ne direktno bile prisutne tada kada je Isus bio u toj agoniji, nego one su izrasle, jer znamo da Tit kad je došao, onda je sasjekao sve, uništio je totalno to mjesto. Ali maslina kao vrba, ona tjera iz istoga. Dakle, to su, ajmo tako reći, porijeklom, potomci onih maslina. Evo, no toliko nama sad to nije važno jesu li te masline onakve ili ovakve. Uglavnom, mjesto je to. Mjesto je isto. I to je predivno. Mene zanima, vi ste spominjali dakle o molitvi, kad smo umorni, kad smo iscrpljeni itd. Koji je vaš stav kod molite? Mislim na fizički stav. Namo, duhovni stav, otvoreno srce. Ali kako izgleda vaš taj fizički stav? Jel ležite? Nekad je određen nekim vanjskim utjecajima, ali trudim se kad mogu kleknuti. To je kod mene. Može lakše. Je li klečite kad molite? Kako kad? Nekad osobno sjedim, nekad klečim. No u svemu tome, sigurno je taj stav bitan. Više mi je osobno meni bitnije sabranost srca u molitvi. Mm-hmm. Nekad mogu zaista sjedeći, ali ne da se razvalim pa ono na granici sam da zaspem kad se tijelo ono opusti, nego da se saberem sjedeći, ali da mi je srce sabrano. To najviše gledam da to bude. A nekad znam isklečati pa istrpiti to klečenje, mi baš teško klečati pa se borimo i tako. Tako da miješano bude. Da, ja dijelim s vama mišljenje, nemojte misliti da ja stalno klečem kad molim, da to ne ispadne tako da sad, evo, ne znam što. Ali radi se o nekim stavovima, neki kažu ne trebate klečati, ne trebate ono, trebate ovo. Tri izvješća, dakle, Lukina, Markova i Matejeva evanđelja. Luka se razlikuje od njih, od te dvojice. I kaže, što kaže, jel možete pronaći? Evo da. Kleče na koljena, te počemo. Da, Marko i Matej kažu da je Isus pao. Dakle, prostir se, totalno pao je na lice, na zemlju. A Luka kaže da je klečeći molio. Sjećate li se iz Biblije trenutke kada... I tko je molio klečeći? U knjizi Otkrivenja. Dobro, knjiga Otkrivenja pokazuje nama tu cijelu dakle, situaciju na nebu koja će se dogoditi. Starješine padaju na lice. Molio je David kada se kajao, kada je učinio grijeh sa Batšebom. Pa molili su svi velikani tako jedan starog zavjeta. Jedan Alojz Strger kaže da u trenutku smrti svi mole klečeći. E sad, tu njegovu rečenicu, ona se meni jako sviđa, ali ona isto meni pokazuje da kad ja to primijem na svoj život, možda u mom životu, možda u mom srcu postoji nešto što je totalno trunulo. Totalna smrt zbog grijeha, zbog teškog grijeha ili zbog neke situacije, ne znam što ne. Uglavnom, ta molitva klečeći, ona... uvodi mene u susret s Isusom, u to duboko kajanje. Pogledajte, Petar klečeći moli prije nego što će u Djelima apostolskim ozdraviti, odnosno podignuti od smrti, Tabitu. On moli klečeći. Pavao kad je napuštao zajednicu, kad je išao za... iz Efeza, kad je izlazio da Djela apostolska 20.36. Točno. Da. Tada Pavao, kad se oprašta, u toj nekoj velikoj tegobi, da. U nekom velikom žaljenju, on pada na koljena i moli. I to je nešto predivno.
Imamo još kod te molitve jednu jako zanimljivu stvar. I tako, sorry, tako i Stjepan. Stjepan, kad moli oprost, da, on moli klečeći, moli da Bog oprosti njima koji ga kamenuju. Kad smo sad razmišljali o Getsemaniju, pričali, sjetio sam se onoga prvoga vrta iz knjige Postanka. Dakle, gdje su Adam i Eva sagriješili i gdje ih je zlo napalo, jel? I oni, recimo, tamo su se sakrili od Boga. Oni bili su u strahu da Bog ih ne ljubi, ili im je to đavo rekao da će Bog biti ljud. I sakrili su se. I to je opet ta bitnost molitve, jer nekad nismo u smrtnim grijesima, Bogu hvala, ali svaki grijeh u nama izaziva taj strah, kao da otvara vrata tom duhovnom prostoru, da zlo dolazi sa svojim lažima i kaže Bog te ne voli, tuži, pokazuje prst prema tebi i mi bježimo. I to je toliko zanimljivo da evo, Gospodin nam je dao po svojoj toj muci u Getsemaniju snagu da uvijek možemo, razmatrajući što je učinio za nas, sjetit se i dit se u duhu i reći ok, šta god ja sam napravio, moj Bog, on me ljubi. Ono što ti kažeš, dakle, za rajski vrt i za Getsemaniju, naravno, crkveni oci od samog početka, od prvih stoljeća, uspoređuju ta dva vrta zajedno. Tu gdje je Sotona pobjedio, u vrtu također, jer baš se naglašava riječ vrt, je Sotona pobjeđen. Po Isusovoj muci, po Isusovoj agoni, po Isusovoj patni, baš u tom vrtu. Dakle, to je antitip. Tip je vrt, a antitip toga je Getsemanski vrt. I to je predivno kako Bog u svojoj ljubavi, svom milosrđu djeluje i čini sve novo. I ono kad je Isus to proročanstvo izgovorio, udarit će pastira, to je Zaharino proročanstvo koje vidi Mesiju, koje mu se nazire u glavi, a Kristo ponavlja, to proročanstvo udarit će pastira i ovce će se raspršiti. Ali drugo proročanstvo koje je opet izgovorio, ja ću nakon uskrsnuća ići pred vama u Galileju. Dakle, on je pastir koji daje svoj život, koji sve podiže, u kojemu nema gubitnika, u Kristu svi pobjeđuju. Jer njegova milost, njegova snaga, njegova prisutnost, njegovo tijelo, uskrsnulo tijelo, to je isto tijelo koje mi primamo u presvomoltarskom sakramentu, u svetoj pričesti, diže nas. S tim ćemo završiti. Ostaćemo naravno još uz razmatranje te Getsemanske ure i trpljenja koje se dogodilo Isusu. Mi smo svjesni da ne možemo sve onako u detalje otići, ali evo, neka nas Duh Sveti vodi. Braći i sestre, pozivam vas na tu zajedničku molitvu sada. Pretpostavljam da trpiš i mučiš se u svom životu i možda neke stvari ne idu tako kako bi ti to htio. Evo, ali zato zamolimo sad za jednog Gospodina. Osobito prinosim sve one koji su prikovani za svoju postelju, za krevet, kojima je jako teško, za one koji su usamljeni. Evo, Isuse, pohodi njih sada, dotakni, ti si živi Bog, uskrsnuo si, isčupa ih smrti, smrti grijeha. Možda među nama ima onih koji se već godinama nisu ispovjedali, koji tako žive u tami, stalno u tami. Evo, Isuse, ti si svjetlo svijeta, ti si život, daješ život svakom čovjeku koji to traži od tebe, koji vjeruje u tebe da si Krist, spasitelj, koji si milosrdan, koji jesi. Evo, pohodi svojim blagoslovom i čuvaj svakoga zla koji živiš i vladaš po sve vijeke vjekova. Amen. Neka sve vas blagoslovi sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvala Isusu Mariju.